Građani koji žive u nelegalnim objektima mogu do 15. oktobra da podnesu prijave za privremeno priključenje na komunalnu infrastrukturnu mrežu. Opština Prijepolje raspisala javni poziv za nabavku kvalitetnih priplodnih grla, krupne i sitne stoke. Pokret Kreni promeni zatražio od Ministarstva prosvete i financija da se reši pitanje besplatnih udžbenika za svu decu u Srbiji. Budžet za narednu godinu se usvaja u decembru i ono što mi zahtevamo od nadležnih institucija jeste da ovo pitanje stave na dnevni red i zahtevamo da se po pitanju toga što pre izjasne. Manifestacija Medije Lek za dug vek u subotu će 18. godinu za redom okupiti 26 izlagača iz Srbije i regiona koji će ponuditi različite vrste meda i pčelinjih proizvoda kao i opremu za pčelarstvo. Alergene biljke, naziv je izložbe Prirodnjačkog muzeja iz Beograda, koja je otvorena u Prijepoljskom muzeju. 23. memorijalni turnir Ferid Mezildžić-Fara održat će se u subotu u sali Prijepoljske gimnazije. Za dane vikenda pretežno sunčano vreme sa mogućim kratkotrajnim pljuskovima u subotu. Maksimalna dnevna temperatura do 26 stepeni. Pratite vesti televizije Forum, ja sam Aleksandar Minić. Građani koji žive u nelegalnim objektima mogu od danas pa u narednih 30 dana da podnesu prijave za priključenje na komunalnu infrastrukturnu mrežu. Prijave se podnose u opštinskoj upravi opštine Prijepolje, a na osnovu uredbe o načinu, uslovima i postupku za privremeno priključenje na elektroenergetsku mrežu, gasnu mrežu ili mrežu daljinskog grejanja, vodovodi i kanalizaciju nezakonito izgrađenih objekata koju je vlada donela u avgustu ove godine. Uredbom o načinu, uslovima i postupku za privremeno priključenje na elektroenergetsku, gasnu mrežu ili mrežu daljinskog grejanja, vodovod i kanalizaciju, nezakonito izgrađenih objekata, propisano je da vlasnik može da podnese zahtev za privremeno priključenje na sve infrastrukturne mreže ili na samo neku od njih. Priključenje mogu da dobiju samo vlasnici kuća i stanova i članovi njihovih domaćinstava koji su izgradnjom, odnosno kupovinom trajno rešavali svoje stambeno pitanje koji u njima žive. Dakle, ova mogućnost se ne odnosi na poslovne objekte, niti na investitore koji su nelegalno gradili i objekte koji nisu priključeni na komunalnu infrastrukturu. Ova priključenja su privremenog karaktera i važiće do okončanja postupka legalizacije, a neće uticati na utvrđivanje pravnog statusa objekta koji se priključuje na infrastrukturu. Opštinska uprava će biti na raspolaganju svim građanima koji žele da ostvare prava koja uredba omogućava do 15. oktobra. U našem uslužnom centru će raditi jedan šalter koji će se baviti samo tim pitanjima i naravno znači za sva pitanja, znači sve nedoumice koje imaju građani u tom smislu, znači sve informacije se mogu prikupiti u nadležnom odeljenju za urbanizam opštinske uprave opštine Prijepolje. Ova uredba je različito tumačena u javnosti jer između ostalog omogućava i priključenje na mrežu nelegalnih objekata koji su izgrađeni nakon 27. novembra 2015. godine, a za koje zakon o ozakonjenju objekata predviđa rušenje. Prema nekim procenama broj nelegalnih objekata u Srbiji se konstantno povećava i trenutno se pominje brojka od čak 2 miliona. Opština Prijepolje raspisala je javni poziv za nabavku kvalitetnih priplodnih grla, krupne i sitne stoke, odnosno junica, ovaca i koza. Konkurs je otvoren do 10. oktobra, a za ovu namenu iz opštinskog budžeta opredeljeno je 5 miliona dinara. Javni poziv za dodelu sredstava za investicije u fizičku imovinu poljoprivrednog gazdinstva za nabavku kvalitetnih priplodnih grla jedan je od redovnih konkursa koji za cilj ima unapređenje stočarstva u Prijepolju. Radi se o konkursu za nabavku priplodnog materijala, odnosno krupne stoke junica starosti od 12 do 24 meseca, ovaca i koza, odnosno jagnjadi od 3 do 6 meseci, dviski od 6 do 9 meseci, kao i koza. Zahtev mogu da podnesu svi oni koji ispunjavaju propisane uslove. Koji imaju registrovano poljoprivredno gazdinstvo, koji imaju prijavljen HID, da budu prijavljene životinje pre nego što podnesu zahtev na njihovom gazdinstvu. Nabavka priplodnih junica može da se obavi van područja opštine Prijepolje, odnosno okolne opštine,
i podstica, odnosno povraćaj za tu meru je 70% na plaćen iznos. S tim što opština priznaje račun koji se dostavlja do 200.000 na jedno priplodno grlo. Ljudi mogu da plate više, zavisi od kvaliteta tih priplodnih grla, ali opština, znači, priznaje na tu cifru 200.000 dinara obračunava 70% povraćaja. Može da nabavi maksimalno dva priplodna grla, znači po završetku investicije na svom gazdinstvu mora imati minimalno dva priplodna grla krupne stoke. Što se tiče sitne stoke, odnosno priplodnih grla koza i ovaca, cena po jednom kupljenom grlu koji priznaje jedinica lokalne samouprave za dviske može iznositi do 22.000 dinara sa PDV-om, a za jagnjad i jarad do 20.000 dinara. Nabavka se može izvršiti isključivo preko pravnog lica. Svrha toga je da se izvrši nabavka kvalitetnog priplodnog materijala. Imali smo problema oko te same organizacije prilikom preuzimanja, pa nam ljudi u srodstvu koja su gazdinstva, oni pretjeraju ili ne pretjeraju grla jednog stada u drugoj, nismo mogli da nađemo drugačiji model nego smo morali preko pravnog lica. A ovo što smo namenili da se grla iz opština van opštine Prijepolje, da bi se povećao broj gajenih životinja, odnosno broj grla na području opštine Prijepolje, jer ova svrha ove mere je poboljšanje rasnog sastava i povećanje broja gajenih životinja. Konkurs je otvoren do 10. oktobra, a svu potrebnu dokumentaciju i pomoć zainteresovani mogu potražiti u Odeljenju za poljoprivredu u kancelariji broj 28, kao i na sajtu opštine Prijepolje. Pokret Kreni promeni zatražio je od Ministarstava prosvete i financija da se reši pitanje besplatnih udžbenika za svu decu u Srbiji tako što će se staviti na dnevni red u decembru kada se bude donosio budžet za 2024. godinu. Izvršna direktorka pokreta Kreni promeni Marina Pavlić predala je zahtev Ministarstvu prosvete da svim učenicima na teritoriji Srbije budu obezbeđeni besplatni udžbenici. Ona je na konferenciji za medije rekla da je pokret pre 7 dana predao peticiju sa 50.000 potpisa sa zahtevom da se ovaj problem reši, ali da nisu dobili bilo kakav odgovor. Realna zarada naših sugrađana, takozvana medijalna zarada, iznosi 60 do 65.000 dinara. Kada roditelji svoje deci kupe udžbenike, od te zarade njima ne ostaje ni za parize. 50.000 ljudi je prošle nedelje tražilo od Ministarstva prosvete, Slavice Đukić-Dajanović, Ane Brnabić i Siniše Malog, da reše ovaj problem. Mi smo apsolutno svesni da je ovaj problem u nadležnosti lokalnih samouprava, ali smo isto tako svesni da ukoliko postoji volja da se ovaj problem reši, on je vrlo lako rešiv izmenom zakona. Primer za to, imamo primere dobre prakse u regionu. Dakle, Crna Gora i Makedonija su upravo obezbedile na ovaj način besplatne udžbenike za svoje sugrađane. Mi smo svi svedoci toga da se 500 do 600 miliona evra odvaja za razne pomoći jednokratne u vidu milostinje građanima i ono što mi negde zahtevamo jeste da se ovoga puta malo sistematskije pristupi tim sredstvima. Dakle, nije problem što se sredstva izdvajaju, problem je kako to da učinimo dostupnim i drugim građanima. Dakle, sa samo 50 miliona evra mi bismo problem besplatnih udžbenika mogli da rešimo na teritoriji cele Srbije. Pavlić je rekla da je škola već počela i da nije realno da se sredstva obezbede za ovu godinu i zato traži da se ova stavka nađe u budžetu za narednu. Međunarodna izložba meda, proizvoda od meda i pčelarske opreme pod nazivom Med je lek za dug vek, bit će održana u subotu na platou Doma kulture sa početkom u 10 časova. Organizator ove manifestacije je Udruženje pčelara Prijepolje u saradnji sa turističkom organizacijom i predškolskom ustanovom Miša Cvijović. Med je lek za dug vek je od lokalne izložbe meda postala međunarodna manifestacija koja se ove godine održava 18. put, a svoje prisustvo je najavilo najmanje 26 pčelara koji će ovom prilikom prikazati različite vrste meda, proizvoda od meda i polena, a bit će i pčelarske opreme. Da li je septembar mjesec malo kad su ljudi poradili neke poslove oko pčela, vratili pčele, pa onda ove godine prijavilo se 26, što je rekordno, 26 izlagača. Imamo izlagače iz Beograda, iz Jagodine, iz Arilja, iz okruženja,
Pljevalja, Bijelog polja, znači baš je ove godine posvećena manifestacija, odnosno izlagači su u velikom broju se prijavili. Zabavno muzički program pripremili su mališani iz predškolske ustanove Miša Cvijović, a organizovano je i stručno predavanje za pčelare. Doktor Kazimir Matović će održati predavanje, on je sa instituta iz Kraljeva, on će održati predavanje za pčelare, znači u 12 časova. Ja ovim putem pozivam sve pčelare, a i one koji žele da budu pčelari, da dođu, da se družimo, imaju šta da čuju, imaju šta da vide, naravno, sve su to ljudi koji imaju iskustvo, govorimo o ovim pčelarima, izlagačima, a i kolegama koji ne izlažu svoje proizvode, sve su to ljudi iskusni pčelari, znači imaju od koga i da čuju i šta da čuju, a naročito od profesora imaju priliku da čuju aktualno predavanje vezano za ovo vreme, to su bolesti pčela, paraziti pčela koji su najveći problem u pčelarstvu. Ova međunarodna izložba meda, proizvoda od meda i pčelarske opreme, ima važan značaj i za razvoj turizma. Veliki broj učesnika se odlučio da dođe na manifestaciju i iz daljih nekih gradova i iz šire regije i time poboljša kvalitet ponude i proizvoda na samo našoj manifestaciji. Time i mi još više promovišemo ovde i našu, da kažemo, lokalnu samoupravu, proizvode iz naših krajeva drugima koji dolaze sa strane, upoznajemo ih sa njima. Isto tako i mi imamo priliku da se poznamo sa nekim naprecima u tehnologiji obrade, odnosno prerade meda i proizvoda od meda. Svi ti ljudi koji dolaze sa strane će verovatno povesti svoje prijatelje, rođake, koji će ovdje imati priliku da se malo bliže upoznaju sa Prijepoljem, sa ovim našim lokalnim proizvodima i u njima uživaju i svoje iskustvo prenesu dalje drugima. Izložba ima prodajni karakter, tako da će naši sugrađani, osim degustacije, moći i da kupe med i proizvode od meda. Turistička organizacija Prijepolja će na svom štandu promovisati i raspoložive smeštajne kapacitete u etnodomaćinstvima, druge autentične proizvode našeg kraja, kao i prirodne lepote i kulturno blago opštine Prijepolje, svima onima koji budu odlučili da tog dana posete manifestaciju Medija lek za dug vek. U muzeju u Prijepolju otvorena je izložba Alergene biljke autora doktora Marka Nestorovića i Miroslava Jovanovića iz Prirodnjačkog muzeja u Beogradu. Izložba je pre svega edukativnog karaktera, a jedan od prioritetnih ciljeva je da se posetioci obuče da samostalno prepoznaju biljke koje izazivaju alergije, a koje rastu u njihovom okruženju. Putem postera, fotografija, herbarijumskog materijala i uzoraka iz prirode, na stručan i popularan način u galerijskom prostoru Prijepoljskog muzeja predstavljene su biljke iz našeg okruženja koje izazivaju alergiju, koja prema podacima Svetske zdravstvene organizacije u poslednjih 30 godina predstavlja sve veći zdravstveni problem stanovništva. Posetioci na izložbi mogu pogledati izložene eksponate i informisati se o alergijskim svojstvima polena mnogih biljaka, koji je za čoveka jedan od najznačajnijih prirodnih alergena, koji kod više od 20% ljudske populacije izaziva alergijske reakcije. Na savremeni svet jako veliku pažnju poklanja osobama koje pate od planinske alergije. Da bi se tim osobama olakšao prolaz kroz te deo godine kad sve te alergene biljke, u svetu se saradnjom lekara, botaničara, meteorologa, farmaceuta i drugih struka sprovode brojne kampanje manifestacije. U tom cilju Prirodnjački muzej predstavlja izložbu alergene biljke. Koncepcija izložbe je takva da se sastoji iz dve celine. U uvodnom delu je predstavljen istorijski tok shvatanja planinske alergije najstarijih primera do danas, zatim biološke kao što su bile polena, medicinski aspekt, kalendar polnog vazduha. Glavno težište izložbe bazira se na rekonstrukciji sezonske dinamike cvetanja alergije biljaka na području Srbije. Sve alergene biljke skladno standardima internacionalne asocijacije za aerobiologiju svrstane su tri grupe, drveće, trave i korovi. Na izložbi je predstavljeno oko 80 alergenih biljaka. Za svaku biljku data je fotografija, herbarijumski materijal, kratko objašnjenje morfološke karakteristike, vremenu cvetanja, alergenih svojstva polena. Poseban deo izložbe posvećen je ambroziji kao najpoznatiji i najopasniji alergenoj biljci na svetu. Polen ambrozije izaziva alergiju u 10% ljudi i polen ambrozije je uzročnik od 50 do 60% svih polenskih alergija. Ovo je sedma izložba koju zajednički organizuju Prirodnjački muzej iz Beograda i muzej u Prijepolju, čime je nastavljena uspešna dugogodišnja saradnja. Sve dosadašnje izložbe su bile veoma kvalitetne, veoma sadržajne, poučne,
naučno-obrazovnog karaktera, privukli su veliki broj posjetilaca i mnoge su ostale u dubokom sjećanju posjetilaca. Ova izložba danas je nastala učešćem mnogi eminentni stručnjaka iz ove oblasti, eminentni institucija i samo njihovo učešće u kreiranju ove izložbe je dokaz da je ova izložba veoma kvalitetna, veoma sadržajna. Ovu izložbu prati i popularna publikacija Priručnik za alergene biljke, koja svet alergenih biljaka prikazuje sa botaničkog i medicinskog aspekta. Izložba će u Prijepoljskom muzeju biti otvorena za posete do sredine oktobra. U petom kolu zapadno-moravske zone fudbaleri Porimlja u nedelju gostuju u Arilju. Protivnik će im biti ekipa Budućnosti, koja se prethodne tri sezone takmičila u Srpskoj ligi. U prethodne četiri utakmice prijepoljski fudbaleri ostvarili su dve pobede, doživjeli su jedan poraz, dok su jednu utakmicu odigrali nerešeno. Sa druge strane, fudbaleri iz Arilja su zabeležili sva četiri poraza. Poslednji susret ove dve ekipe odigrale su pre skoro četiri godine, a uspješniji su bili Ariljci. Fudbaleri Jasena iz Brodareva odigraće ovog vikenda utakmicu četvrtog kola Zlatiborske okružne lige. U goste im dolazi ekipa Ježevice, prvoplasirani tim na tabeli sa maksimalnim učinkom u prethodna tri kola. Brodarevski fudbaleri su deveti sa jednom pobedom i dva poraza. Utakmica se igra u subotu na stadionu Rosulje sa početkom u 16 sati. U subotu će se održati 23. memorijalni odbojkaški turnir Ferid Mezilđić Fara. Učestvuju četiri ekipe, Rudar iz Pljevalja, Sloboda S iz Čačka, Maglić i domaćin Trentex. Turnir počinje u 11 sati i 30 minuta utakmicom između Rudara i Trenteksa. Od 13 sati snage će odmeriti Sloboda i Maglić. U 15 sati bit će odigrana utakmica za treće mesto, dok je finalna utakmica na programu u 16 sati i 30 minuta. Sve utakmice se igraju u sali Prijepoljske gimnazije. Za dane vikenda meteorolozi najavljuju toplije vreme sa više sunčanih intervala. U subotu, nakon kratkotrajne magle, tokom dana će biti toplo uz sunčane periode, ali i dnevni razvoj oblačnosti. Moguća je pojava kratkotrajne kiše ili lokalnih pljuskova sa grmljavinom. Jutarnja temperatura oko 12, dok maksimalna dnevna neće prelaziti 24. podeljak na Celzijusovoj skali. Slično vreme, uz stepen 2 višu temperaturu, meteorolozi najavljuju i za nedelju. Tokom cijele naredne sedmice bit će promenljivo oblačno i toplo sa dužim sunčanim intervalima, samo i u brdsko-planinskim predelima u prvoj polovini sedmice moguća kratkotrajna kiša. Volim dobro u ljudima, vikenda akcija. Zamrznuti pileći file 599 dinara po kilogramu. Kinder mlečna čokolada 100 grama 129. Fanta pomoranđa 2 puta 1,75 litara 229. U nastavku sledi kratko podsjećanje na najvažnije događaje koji su obeležili ovo izdanje emisije Vesti. Građani koji žive u nelegalnim objektima mogu do 15. oktobra da podnesu prijave za privremeno priključenje na komunalnu infrastrukturnu mrežu. Opština Prijepolje raspisala javni poziv za nabavku kvalitetnih priplodnih grla, krupne i sitne stoke. Pokret Kreni promeni zatražio od Ministarstva prosvete i financija da se reši pitanje besplatnih udžbenika za svu decu u Srbiji. Budžet za narednu godinu se usvaja u decembru i ono što mi zahtevamo od nadležnih institucija jeste da ovo pitanje stave na dnevni red i zahtevamo da se po pitanju toga što pre izjasne.
Manifestacija Medije Lek za dug vek u subotu će 18. godinu za redom okupiti 26 izlagača iz Srbije i regiona koji će ponuditi različite vrste meda i pčelinjih proizvoda kao i opremu za pčelarstvo. Alergene biljke, naziv je izložbe Prirodnjačkog muzeja iz Beograda koja je otvorena u Prijepoljskom muzeju. 23. memorijalni turnir Ferid Mezildžić-Fara održat će se u subotu u sali Prijepoljske gimnazije. Za dane vikenda pretežno sunčano vreme sa mogućim kratkotrajnim pljuskovima u subotu. Maksimalna dnevna temperatura do 26 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste vesti televizije Forum. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Želimo vam prijatan vikend.